Predstavu Mainša i nove izdaje u Bijeljini je otvoren 20. pozorišni festival Dani komedije. Festival će trajati do 21. maja, a bijeljinska publika imaće priliku da pogleda 5 predstava pozorišta iz Srbije i Bosne i Hercegovine. S obzirom da smo imali evo zadnjih godinu i po dana jako velikih problema u organizaciji bilo kakvih događaja i manifestacija, nama je posebno drago što čuvamo dakle ovu tradiciju i što uspijevamo, što smo i prošle godine uspjeli da održimo ovaj festival i što evo i ove godine i pod ovim otežanim uslovima uspijevamo da ga organizujemo. Organizacija festivala prilagođena je epidemiološkim uslovima, a glumci nisu krili zadovoljstvo što su ponovo pred publikom. Što se publike tiče, kada pogledate na gledalište, ono je poluprazno, ali znajući da je to maksimalan broj ljudi koji su ušli u salu, opet je to puno i opet smo zadovoljni. Tako da najvažnije je ono što dobijemo i od to malo publike. Mi negde, da kažemo, novi početak koji predstavimo ove godine od januara. I ovo je od januara možda recimo neko peto izvođenje, sad da ne licitiram, nisam siguran, ali mi je nekako iznova proživljavamo i zapravo tek sada se zaigravamo. Ljudi su se uželjeli žive riječi i pozorište jer im ona omogućava neku vrstu katarze, što je posebno izraženo u predstavi Einsteinova izdaja, gdje se duhovito prepliče sa ozbiljnim, kaže glumac Nebojša Dugalić. Ta majstorija u stvari kontrasta između ozbiljnog i smešnog i grotesknog je ono što nažalost ili možda na sreću predstavlja generalno našu stvarnost. Svi smo bili svedoci da u nekim proteklim periodima kad su nam se dešavale neke najstrašnije stvari, uvek iskrsne nešto zbog čega se svi smejemo, iako je svuda oko nas sve sama strahota. Osim predstave Stranci u noći Narodnog pozorišta iz Banja Luke sa velikim ansamblom, na danima komedije publika će moći da pogleda uglavnom manje predstave sa 2 do 4 glumce beogradske i banjalučke pozorišne scene.